još jedan u nizu uspješnih projekata i dobre saradnje opštine Montana i opštine Pirot. Ovaj projekat je pokazao izuzetan kvalitet, pre svega u drugačijem pristupu. Bilo je puno projekata pre ovog, bit će vjerojatno i u narednim godinama. Opština Pirot i opština Montana imaju dugu saradnju. Ono što izdvaja ovaj projekat od drugih ovog tipa jeste da turizam stavlja u nekom prioritetnom fokusu. Svesni smo da severozapadni deo Bugarske i ovaj jugoistočni deo Srbije otprilike imaju slične iskušenja u tom privrednom, ekonomskom i svakom drugom smislu, pre svega ekonomskom razvoju. Tako da jedna od tih najvažnijih mogućnosti jeste razvoj turizma, pored poljoprivrede i možda još nekih komparativnih grana, u Pirotu je to gumarska industrija. Ono što jeste važno, i Alek je već to rekao, to je ta interaktivna baza koja će biti pregledna, koja je opremljena najmodernijim sistemom pretraživanja, koje je moguće pratiti na terenu s pomoć GPS elemenata, pokazatelja, savremenim telefonima i ovim uređajima koji posjeduje svaki turista, planinar ili zaljubljenik u prirodu, uključujući automobile koje već imaju te sisteme. Prednost je ovog projekta i u tome što je kvalitet same studije, da podsjetim, Pirot ima više tih studija koje radi od ekonomskog razvoja, socijalnog razvoja, razvoja za decu i mlade, studije za razvoj turizma, a ova studija pokazuje jedan novi kvalitet, obzirom da prilikom izbora samih izvođača ili onih stručnih ljudi koji su trebali da urade i uradili vrlo kvalitetno na preko 100 strana jednu takvu studiju, jeste u tome da tu nije spisak lepih želja, nego na osnovu veoma dobre analize, a koristili smo metode od nekih švajcarskih regiona preko škotskog modela. U tom završnom delu smo koristili čak iskustva Skandinavije. Znači, studija treba da pokaže kolika je to stvarna vrednost turizma na prostoru Pirota, opštine Pirot, i da da određene smernice sa jasnim pokazateljima šta bi to trebalo na kraju da merimo, da vidimo koliko je to, koliko smo uspjeli u tom razvoju te grane prirode koja se zove turizma. U cilju da ta strategija, uključujući ove publikacije koje trebaju da budu praktični vodiči određenih turističkih promocija ili maršruta, s ciljem da sve to što Pirot posjeduje i Montana približimo prosječnom ljubitelju prirode, planinaru ili nekom osobi koja je sa tamo stručnog aspekta želi da dalje istražuje.